Hitnoj službi Doma zdravlja Obrenovac proteklog vikenda i početkom ove nedelje najčešće su se javljali hronični bolesnici. Visoke temperature i oscilacije dnevnih temperatura uzrokovale su kod pacijenata probleme sa cirkulacijom, srčane probleme i variranje krvnog pritiska. Mi imamo one pacijente koji vrlo loše reaguju na, da tako kažemo, nagle promjene vremena, jer mi do juče nismo imali te temperature. Ovaj vikend je bio sa temperaturama 32, 3, 4 stepena, izuzetno, da kažemo, izraženo sunčan period. I ono što je uticalo na pogoršanje zdravstvenog stanja hroničnih bolesnika, uglavnom je i reperkutovalo se takvim posetama ovde. To su pacijenti sa hroničnim kardiovaskularnim oboljenjima, znači oslabljen srčani rad ili eventualno hipertenzija. To su pacijenti, znači, koji moraju da vode računa o tome koliko tečnosti unose u toku dana, moraju da izbjegavaju, znači, neke jače obroke, moraju da izbjegavaju unos slanih materija. U hitnoj službi kažu da je posljednjih godina primetno da se javlja i sve veći broj mladih ljudi koji imaju srčanih problema. Pa mi u zadnje vreme, znači, imamo spuštenu granicu pre svega za koronarni sindrom, zato što su to bili ranije ljudi koji su u 50-im, 60-im godinama. Sad se ta granica spustila na 40 i nešto i niže čak godina, ali tu mora neko da, što kaže, pre svega studiju napravi oko toga kakav nam je ritam života, kakav je način ishrane, korišćen razno raznih suplemenata za, što kaže, poboljšavanje muskulature. Svi su danas u trendu da žele lepo da izgledaju, znači posećuju teretane, dižu prekomerne doze tereta, imali smo i takvih slučajeva, a to sve ostavlja posljedice na srčani mišić i on u nekim momentima jednostavno ne može više da izdrži. U hitnoj službi upozoravaju da visoke temperature i vreli dani koji su pred nama obično dovode i do više saobraćajnih nezgoda, jer vrućina utiče na koncentraciju, a samim tim su i refleksi sporiji. Evidentno je da je tamo oko prvomajskih praznika bilo više tragičnih događaja sa smrtnim posljedicama kada su u pitanju motociklisti i za njih uvijek važi, što kaže pravilo, da pre svega voze onako kako saobraćajni uslovi dozvoljavaju i koje brzinama koje su propisane. Mora da se vodi računa, što kaže, pre svega o sopstvenom životu i o tome da se ne ugroze i drugi učesnici u saobraćaju. Kad su u pitanju vozači automobila, uvijek preporučujemo, znači, da se automobil pre svega provetri dobro pre polaska. Ako ima klimu, što kaže, uključiti, otvoriti prozore i onda lagano voziti, naravno uz poštovanje svih, što kaže, saobraćajnih propisa i uslova koji dozvoljavaju. Savet građanima je da sve poslove obave u prepodnevnim satima i da izbjegavaju rad na otvorenom u periodu od 11 do 15 časova.